Du'au raf'i min ar-ruku'i. Dove nakon povratka sa ruku'a. Semi Allahu limen hamide. Čuo Allah onoga koga hvali. Hadis bilježi Imam el-Buhari. Rabbena wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Gospodaru naš, tebi hvala, beskonačna hvala, lijepa hvala u kojoj je za nas svaki blagoslov. Hadis bilježi Imam el-Buhari. Mil es samavati wa mil al ardi wa ma bejnehuma wa mil ema ši'te min še'in ba'd ahlu thanai wal međdi ahakku ma kala l'abdu wa kulluna leke abd. Allahumma la mani'a lima a'tajt wa la mu'tija lima mena'at wa la yanfa'u dhal jaddi min kal jadd. Gospodaru, tebi hvala koja ispunjava nebesa i zemlju i što ti hoćeš pored njih. Ti zaslužuješ svu hvalu i slavu. Najveća istina koju neki rob može reći, a svi smo mi tvoji robovi, jeste, Allahu moj, ono što ti daješ niko ne može uskratiti, niti iko može dati ono što ti uskratiš, a niti ikome koristi njegova snaga pored tvoje snage. Hadis bilježi Imam Muslim.